Vreme za debatu Pulsa Srbije. 30. dan rata u Ukrajini i pratimo reakcije na prvi veliki odgovor Putina na sankcije Zapada. Podsećamo, ruski predsednik Vladimir Putin najavio je da će Rusija prihvatiti plaćanje za izvoz gasa u neprijateljske zemlje, ali samo u rubljama. Vremenski okvir za prelazak na rublje plaćanja gasa još uvek nije objavljen. Međutim, iz Kremlja poručuju da će uslovi za taj potez biti razjašnjeni direktno kupcima ruskog gasa u dogledno vreme. O ovoj temi danas razgovaramo sa našim gostima, Mahmudom Bušatlijem, savjetnikom za razvoj i investicije, i Ratovir Antonovićem iz Centra za bezbednost, istrage i odbrane. Dobar dan, dobrodošli u Puls Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Evo, odmah da krenemo od toga, gospodine Bušatlije. Kakve posledice upravo ovo može da izazove po ekonomiju, svetsku ekonomiju, ali i kakve posledice po rusku ekonomiju ako se gas bude plaćao? Morat ću vam to ukratko reći, ne znam hoće li biti razumljivo. Prvo, ovo je jedan vrlo promišljen i dugo vremena pripreman i iznuđen jedan potez ruski, ali se slaže sa njihovom politikom koja je, recimo, 15 godina stara, a to je da se oslobode dolara u međunarodnoj razmjeni. I oni to vrlo, vrlo dobro rade već 15 godina, s tim što je težište na tom projektu je postignuto 14. godine posle sankcija, 15. je počela realizacija, vrlo agresivna realizacija smanjenja dolara i u portfoliju države Rusije, ali i u međunarodnoj razmjeni. I u tom smislu Evropa će imati probleme. Amerika i tako malo kupuje od njih, pa neće imati neke naročite probleme, ali u Evropi će svi imati probleme. Jer u Evropi niko ne kupuje gas za svoju nacionalnu valutu, iako su to jake valute kao što je švajcarski franak ili euro, nego za dolar. Dakle, oni u svakom slučaju moraju da mijenjaju svoj novac za novac kojim bi kupili taj gas. I ko će tu izgubiti, a ko će tu dobiti? Pa znate kako, zašto kažem da je ovo dugoročna jedna akcija koja će imati reperkusije u vrlo dugom vremenu? Rusija pokušava već, eto kažem, u zadnjih 7-8 godina, naročito od 15. u stvari, kad su sankcije prve prema Rusiji postavljene, oni pokušavaju da pređu na trgovinu svojom nacionalnom valutom i nacionalnim valutama kupaca, odnosno onih od koje oni kupuju ili prodaju nešto. I oni su postigli dosta u toj oblasti, prije svega u dvije oblasti koje su isključivo bile monopol dolara, a to je naoružanje. Dakle, ta industrija koja se bavi naoružanjem i pratećim svim stvarima koje su vojnog karaktera, i energenti. To se isključivo plaćalo dolarima svuda u svijetu. U zadnjih tih nekoliko, odnosno 5-6 godina, ta se stvar promijenila. I to ne samo sa stanovišta trgovine Rusije, nego i Kine i zemalja koje prihvataju to. Recimo, to je Indija koja već izvjesno vrijeme prihvata trgovinu sa Rusijom na nacionalnim valutama. Sa Kinom je to isto postignuto, ali što se tiče Evrope, ona će sada prvi put da se susretne. Doduše, Njemačka je nešto malo na spotu kupovala na berzama. U Rusiji imate dvije berze koje se isključivo bave spot prodajom, odnosno prodajom gasa. Jedna je u Moskvi, druga je u Sankt Petersburgu. I oni u svojim transakcijama imaju priliku da za rublje prodaju svoje proizvode. I to je imalo nekog efekta. To je, da kažemo, zaživjelo, ali naročito je Njemačka koristila tu situaciju. Sad će, nažalost, morati Evropa da shvati da ona ne može nametati više nikome nikakve, da kažemo, svoje principe, ako su to uopšte principi, raditi nešto na štetu svojih članica, jel'i? Vidjeli ste izjavu ove predsjednice. A pritom ne razmišljaju posledicama i moguće ugroženosti, upravo snabdevenošću. Jeste, pa evo, juče je
šefica ove komisije, Evropske komisije, izjavila da oni neće dati Rusiji da oni sprovode svoje pravila, svoje mogućnosti ili zahtjeve. To teško mogu spriječiti.